Lokalne vlasti su odobrile povećanje cena usluga vrtića, a detaljnije o ovome govori direktor vrtića Jadranka Uzelac. Ekonomska cena za celodnevni boravak je 14.600, a ekonomska cena za poludnevni boravak je 5.600. Učešće roditelja, korisnika u ovoj ceni je za celodnevni boravak je 2.600, a za poludnevni boravak je 1.100 dinara mesečno. Znači, to su usluge koje će roditelji plaćati za boravak njihove dece u predškolskoj ustanovi. Da podsjetim, naša dosadašnja cena, znači za celodnevni boravak je bila 1.800 dinara, to govorim o ovom učešću roditelja, a evo i ona je cenu nismo menjali, znači od novembra 2005. godine, ona je bila 2000, s tim da smo u maju, znači ove godine spustili cenu na 1.800. I evo, mi smo već dugi niz meseci sa osnivačem, znači u pregovorima za povećanje cene, odnosno dali smo ekonomsku cenu, tako da evo dobili smo saglasnost i od 1. januara ćemo primjenjivati nove cene usluga. Vrtić je nedavno organizovao i proslave novogodišnjih praznika. Pošto smo mi mali, naša populacija su pre svega deca, znači i za njih je ovo su veliki radosni dani, nova godina i doček nove Deda Mraza i nove godine. Tako da smo, kao i ovih prethodnih godina, u svim našim predškolskim ustanovama, objektima vrtića, znači i pripremnim grupama pri školama, organizovali priredbu za decu koju su pripremili naši vaspitači. Ta priredba je bila besplatna za svu decu, znači bilo je fotografisanje i ustanova je iz sredstava donacija, znači od donatora i naših sredstava pripremila za svaku vaspitnu grupu jedan onako lep paketić pun slatkiša da se tog dana deca znači i počaste malo i ostati. Za vreme praznika vrtić neće raditi, potvrđuje direktor Uzelac i dodaje. Predškolska ustanova vezana za ove sad nastupajuće praznike, znači radit će 31. decembra do 12 časova, 1. i 2. znači januara ne radimo, pošto su to državni praznici, i 7. januara ne radimo zbog verskog praznika. Inače, ove sve ostale dane radimo normalno, naše radno vreme je od 6.30 do 17 časova, također će raditi znači popodnevna naša grupa koja radi od 12 do 20 časova.